U one dane izađe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, ovi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri. Pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodin pristupi i slava je Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše. No anđeo im reče, ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenca povijenog gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Čim anđeli otiđoše od njih na nebo, pastiri stanu poticati jedni druge. Hajdemo dakle do Betlehema, pogledajmo što se to dogodilo, događaj koji nam obznani Gospodin. I pohidete pronađu Mariju, Josipa i novorođenče gdje leži u jaslama. Pošto sve pogledaše, ispripovijediše što im bijaše rečeno o tom djetetu,
A svi koji su to čuli, divili se tome što su im pripovjedali pastiri. Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svome srcu. Pastiri se zatim vratiše, slaveći i hvaleći Boga za sve što su čuli i vidjeli kako im je bilo rečeno. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome, u dane Heroda kralja, gle mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu, raspitujući se: gdje je taj novorođeni kralj židovski? Vidje smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođosmo pokloniti. Kada to dođu kralj Herod, uznemiri se on i sav Jeruzalem s njime. Sazva sve glavare svećeničke i pismoznance narodne, pa ih ispitivaše gdje se Krist ima roditi. Oni mu odgovoriše: u Betlehemu judejskome, jer ovako piše prorok: a ti, Betleheme, zemljo Judina, nipošto nisi najmanji među kneževstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladalac koji će pasti narod moj, Izraela. Tada Herod potajno dozva mudrace i razaznao od njih vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih poslao u Betlehem. Pođite, reče, i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga nađete, javite mi da i ja pođem te mu se poklonim. Oni, saslušavši kralja, pođoše.
I gle, zvijezda koje vidješe izlazak, iđaše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se povrh mjesta gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velikom. Uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prenesu mu darove, zlato, tamjan i smirno. Rajmund Kuparelo, molitva za svjetlo božićne noći. Podaj nam tvoje svjetlo, koje si iz raja povukao za sobom, kao što meteor vuče kosu zlatnih pramena, da kroz nj nađemo pukotinu neba koju si napravio silazeći k nama. Podaj nam tvoje svjetlo, koje je glave neočutnih živina zadržalo netremične, pune toplih uzdisaja, da oslijepimo zauvijek zemlji, da u svojim zjenama zadržimo lik tvoj prepun sjaja. Padaj nam tvoje svjetlo, koje je rastaljeno jelinom ispunilo u spidi oštre raspukline, da se ispune provalije plemena i klasa, da se ne izrane koji će k tebi doći iz daljine. Podaj nam tvoje svjetlo, da nam od njegova žara preplanu čela i ruke i oči, da nam dlanovi zadrže naslage zlata, kad se budemo s tobom rukovali ove svete noći.